Dobroveče, ovo su vesti radio televizije KIM za sredu 24. oktobar. Na početku sledi kratak pregled događaja dana. Predstavnici 191 albanske porodice iz Ugljara i Preoca potpisali su peticiju za pripajanje opštini Kosovo Polje. Sve češće najave o članstvu Kosova u Interpolu i formiranju vojske izazivaju zabrinutost i negodovanje kod Srba. Za razliku od svojih komšija, Albanci uglavnom podržavaju obje inicijative kosovskih vlasti. Najveći problem Srbije na njenom evropskom putu je pitanje Kosova i Metohije, a ne vladavina prava, tvrdi predsjednik Aleksandar Vučić. Alternativa korekciji granica je život u miru sa Srbijom, poručuje kosovski premijer Ramuš Haradinaj. Jutro hladno, tokom dana smena sunčanih i oblačnih intervala. Predstavnici 191 albanske porodice iz Ugljara i Preoca potpisali su peticiju za pripajanje opštini Kosovo Polje, piše prištinski portal Telegrafi. Portal navodi da stanovnici ova dva sela u opštini Gračanica žele da se pripoje susednoj opštini, jer, kako su naveli, u Kosovu Polju vrše sve potrebne usluge. RTV KIM je nedavno iz sopstvenih izvora saznao da u opštini Kosovo Polje postoji inicijativa da se ta peticija sprovede u čitavom Ugljaru, u kojem živi i 650 Srba. Vlasti u Prištini očekuju da Kosovo na Skupštini Interpola od 18. do 21. novembra postane članica te organizacije, kazao je savjetnik kosovskog šefa diplomatije Bečeta Pacolija Jetlir Ziberaj. On odbacuje navode predstavnika srpskih vlasti da bi se, ukoliko do toga dođe, na međunarodnim poternicama moglo naći 5000 srpskih državljana. A sve češće najave o članstvu Kosova u Interpolu i formiranju vojske izazivaju zabrinutost i negodovanje kod Srba. Za razliku od svojih komšija, Albanci uglavnom podržavaju obe inicijative kosovskih vlasti. Na nedavne najave šefa kosovske diplomatije Bečeta Pacolija o mogućem članstvu Kosova u Interpolu u novembru reagovali su predstavnici civilnog sektora i poznavaoci prilika. Rada Trajković, predsjednica Evropskog pokreta i nekadašnja poslanica u Skupštini Kosova, kaže za radioteleviziju KIM da bi članstvom Kosova u Interpolu bili prekršeni principi te organizacije, jer Kosovo nije verifikovano kao država s jedne strane, a s druge strane zbog kriminala. Ako imate šefa policije koji je smenjen zato što je na jedan način direktno i indirektno učestvovao u nečemu što je kriminal ili pljačkane banke, zaista je veliki problem. Kosovo uz podršku međunarodnih faktora može postati član Interpola, smatra Fatmir Šeholi, direktor Instituta za afirmaciju međuetničkih odnosa. Kao članica Interpola imate pravo na mnoge stvari koje danas policija Kosova nema, odnosno kao država Kosovo nema. I ja se iskreno nadam da u tom aspektu Kosovo je dalo veliki ispit i kao policija Kosova, i kao bezbednosne snage Kosova, i kao druge komponente bezbednosti koje funkcionišu na Kosovu. Po mišljenju Bojana Teofilovića iz Centra za mir i toleranciju, niko ne može sa sigurnošću da kaže da li će Kosovo biti nova članica Interpola ili neće. Svi slučajevi koji su pokrenuti protiv mogućih, to jest potencijalnih zločina koji su počinjeni od strane pripadnika OVK, koji se i dalje vode pod ingerencijom Republike Srbije i pod ingerencijom Interpola sa strane članstva Srbije u toj organizaciji, svi ti slučajevi onda prelaze pod ingerenciju Kosova, a samim tim postoji realna opasnost da sa tim slučajevima ne bude na kraju ništa. Govoreći o transformaciji bezbednosnih snaga Kosova u vojsku, Rada Trajković smatra da nijedan međunarodni predstavnik na Kosovu ne bi trebalo da tome daje podršku. Ne samo zbog problema u odnosu Srba i Albanaca, nego što bi to bio veliki problem za čitav region pa i šire. To je takva promjena balansa na Balkanu i takvo jačanje albanskog tog bezbednosnog potencijala koji najdirektnije ugrožava ne samo Srbiju, nego i Makedoniju, i Grčku, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. A da ne govorim dok istorije ljudi koji su suština i temelj te buduće
kosovske vojske. To je takozvana zločinačka oslobodilačka vojska Kosova. I Bojan Teofilović podsjeća na ne tako davnu prošlost OVK iz koje proističu bezbednosne snage Kosova, čija se transformacija najavljuje, kao i postojanja realnih strahova Srba. Srbi i dalje generalno vojsku Kosova ili Kosovski zaštitni korpus, kako se sada zove, gledaju kao direktno naslednika OVK, a samim tim zbog svih stvari koje su se dešavale krajem 90-ih i početkom 2000-ih i svih mogućih zločina za koje Srbi optužuju pripadnike OVK i zbog te direktne veze znam da Srbima nije svejedno ukoliko bi se formirala vojska Kosova. Sasvim drugačijeg mišljenja je Fatmir Šeholi. Cilj Kosova je da bezbednosne snage Kosova ili vojska sutra, kad se bude zvala tako, bude deo NATO pakta. I u tom putu ne bi trebalo niko da sa voljom naroda na Kosovu se igra. Mi vidimo da Srbi su protiv toga, odnosno lista srpska, ne Srbi, nego politička organizacija koja se zove lista srpska, ili ne verujem da su svi Srbi protiv toga, zato što mi imamo unutar bezbednosnih snaga Kosova Srbe. Međutim, većina Srba koji su, kako Šeholi kaže, dali doprinos u bezbednosnim snagama Kosova je napustilo te snage u proteklom periodu. Predstavnici Albanaca, među kojima i šef kosovske vlade Ramuš Haradinaj, smatraju da su srpski kadeti unutar BSK pod pretnjom zvaničnog Beograda morali da istupe. Ako bi sporazum o potpunoj normalizaciji između Beograda i Prištine također sadržao sporazum o razgraničenju ili korekciji granice između Srbije i Kosova, onda bi to bio sporazum oko kojeg su se zajedno saglasile dve nezavisne i suverene države. Rekao je u intervjuu za radiokim.net zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a Matthew Palmer, dodavši da razume zabrinutost onih koji su jasno izrazili rizike da bi ovo predstavljalo presedan. Kompletan intervju sa Matthewom Palmerom možete pročitati na sajtu radiokim.net. Predstavnici Srpske liste ocenili su u razgovoru sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara SAD-a Matthewom Palmerom da je transformacija kosovskih bezbednosnih snaga u vojsku u suprotnosti sa interesima Srba. Predstavnici Srba su istakli da Srpska lista pruža punu podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću da se pitanje Kosova reši kompromisom, jer, kako su istakli, jedino takvo rješenje može da obezbedi bolji položaj Srba na ovim prostorima nego što je danas. Najveći problem Srbije na njenom evropskom putu je pitanje Kosova i Metohije, a ne vladavina prava, tvrdi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Naš najveći problem na evropskom putu. Vidjet ćete, sad će Evropska komisija da konstatuje značajan napredak u vladavini prava i ustavni amandmani odobrila Venecijanska komisija. Dakle, sve to ide u svom smeru i to je do nas. Naš najveći problem na evropskom putu je pitanje Kosova i Metohije. I oni to znaju. Ali ne žele to da kažu zato što znaju da Evropska unija dobija negativne poene kada govori samo o Kosovu. Poslanik nemačkog Bundestaga Peter Bayer smatra da je Kosovo faktički nezavisno i da Srbija treba da prizna de jure suverenu državu Republiku Kosovo. U suprotnom, kako je rekao, Srbija neće ući u Evropsku uniju i to je, između ostalog, poruka s kojom je došao u Beograd. On ponavlja da je Nemačka protiv razmene teritorija ili korekcije granica, te da je cilj njegove posete Beogradu da prenese stav Nemačke da su ideje o razmeni teritorija loše i opasne. Da je ideja o korekciji granice između Kosova i Srbije pogrešna, tvrdi i kosovski premijer Ramuš Haradinaj. Mislim da su faktori odlučivanja shvatili da nema mesta za takvu opciju. Hašim Tači je rekao da ako neko ima alternativu, on je voljan da sasluša. Mislim da postoji alternativa, a to je da dve države žive u miru, a ne da se pregovara o Kosovu, jer to nije mir, to je nestabilnost, rekao je Haradinaj. Potpredsjednik kosovske vlade Enver Hodži kaže da bi trebalo iskoristiti priliku što Evropska unija uslovljava Srbiju kada je u pitanju učlanjenje. Evropska unija uslovljava Srbiju za normalizaciju odnosa sa Kosovom. Evropska unija je stavila do znanja Srbiji da njen put u Evropu ide preko Prištine. Treba da se iskoristi ta prilika, rekao je Hodži. Komentarišući jučerašnju izjavu ministra odbrane Crne Gore Predraga Boškovića da je Kosovo suverena država, njegov srpski kolega Aleksandar Vulin rekao je da Crna Gora, koja je ušla u sastav KFOR-a,
treba da zna da je to misija ustanovljena na osnovu rezolucije 1244 u kojoj se ne pominje država Kosovo. Dve eksplozivne naprave poslate su poštom kancelarijama bivšeg predsjednika SAD-a Baracka Obame i bivše državne sekretarke Hillary Clinton, saopštila je tajna služba, prenosi New York Times. Reuters javlja da je sumnjivi paket upućen i Beloj kući. Također, CNN saopštava da su njihove prostorije u Njujorku evakuisane zbog sumnjivog paketa. Slučaj ubijenog novinara Washington Posta se ne stišava. Vest koja je obišla svet danas je u stvari fotografija rukovanja Kašogijevog sina i saudijskog princa. Na fotografiji koju je objavila državna saudijska novinska agencija, s leve strane stoji sin ubijenog novinara saudijskog porekla Salah Kašogi, a s desne saudijski princ prestolonaslednik Muhamed bin Salman, nezvanično naručilac ubistva Džemala Kašogija. Zbog ubistva novinara Džamala Kašogi u saudijskom konzulatu u Istanbulu američke vize biće oduzete ili uskraćene 21 Saudijcu, saopšteno je iz State Departmenta. Iz State Departmenta se napominja da velika većina među tim Saudijcima već ima američke vize, prenosi Reuters. Associated Press navodi da je administracija predsjednika SAD-a Donalda Trumpa oduzela vize nekim saudijskim zvaničnicima koji su umešani u ubistvo Kašogija, a to je prva kaznena mera protiv dugogodišnjeg bliskoistočnog partnera Vašingtona. Ta mera je uvedena ubrzo nakon što je Trump osudio Saudijsku Arabiju za jedno od, citiram, najgorih zabašurivanja u istoriji zabašurivanja. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres veruje da će izgledi za sveobuhvatno rješenje za ujedinjenje Kipra preživjeti, a da će on pripremati put da se grčki i turski deo Kipra vrate pregovorima. U izveštaju koji je podneo Ujedinjenim nacijama, Guterres je naveo da su grčki i turski predstavnici Kipra Nikos Anastasiades i Mustafa Akinci rekli da su spremni da se vrate pregovorima, prenosi Associated Press. Brojne runde pregovora koje dve strane već više od 4 decenije vode nisu imale uspeha, a nakon što su poslednji pregovori iz jula 2017. godine propali. Guterres je pozvao na razmišljanje. Početkom jula on je od članice Ujedinjenih nacija Jane Hall zatražio da sasluša obe strane, a krajem septembra se i sastao sa Anastasiadesom i Akincijem. Japanski premijer Shinzo Abe kaže da Tokio planira da potpiše mirovni sporazum sa Moskvom. Abe, govoreći pred japanskim parlamentom, rekao da su ti odnosi trenutno u abnormalnom stanju, kao i da dve države nisu potpisale mirovni sporazum više od 70 godina, prenosi TASS. Još od sredine 20. veka Moskva i Tokio su pregovarali o mirovnom sporazumu koji bi se zasnivao na rezultatima Drugog svjetskog rata, a glavni kamen spoticanja za potpisivanje je problem suvereniteta Kurilskih ostrva. Ceo arhipelag se 1945. godine priključio Sovjetskom savezu, međutim japanska strana osporava suverenitet i Turup, Kunašir, Šikotan i grupu ostrva Habomaj. U prostorijama Medija centra u Beogradu, u portalu Kos Sev iz Kosovske Mitrovice, uručena je novinarska nagrada za etiku i hrabrost Dušan Bogavac. Urednica portala Tatjana Lazarević nagradu je posvetila savremenim lučama slobode, kolegama koji radeći svoj mali posao čine velike stvari, ali i posljednjem stradalom kolegi Džamalu Kašogiju. Ovo je naša prva nagrada i u nju je sliven rad malobrojnih istrajnih novinara koji su ovih nepunih 5 godina ostali u našoj redakciji i došli. Nastali smo u praznom informativnom prostoru između pregovarača u Briselu i onih u čije ime se pregovara. Ono što nazivaju briselskim procesom normalizacije danas je u ćorsokaku. On je mračniji nego ikad. Domaće ostvarenje Južni vetar premijerno će biti prikazano sutra u Gračanici. Film Miloša Vramovića govori o beogradskom podzemlju. Karte možete kupiti u prostorijama Doma kulture Gračanica po ceni od 250 dinara. Fudbaleri Crvene zvezde gostuju u Liverpoolu sa željom da odigraju dostojanstveno i pokažu da katastrofa protiv Paris Saint-Germaina nije adekvatno merilo snaga u Ligi šampiona. Utakmica počinje u 21 sat.
Fudbaleri Partizana plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije pošto su na gradskom stadionu u Zemunu savladali domaću ekipu sa 2:0. Crvena zvezda svoj meč igra protiv Bačke Topole, ali je taj meč odložen zbog gostovanja srpskog šampiona Liverpoolu u okviru Lige šampiona. Košarkaši Crvene zvezde gosti su Breše u četvrtom kolu grupe A Evrokupa. Oba utakmice počinje u 20 sati i 30 minuta. Ženska reprezentacija Srbije, aktuelni svetski i evropski šampion, na startu Lige nacije biće domaćin Holandiji, Turskoj i Južnoj Koreji, saopštila je Svetska odbojkaška federacija. Kao i muška selekcija, izabranice Zorana Terzića drugo izdanje Lige nacija otvaraju na svom terenu od 21. do 23. maja sljedeće godine. U Srbiji u četvrtak jutro veoma hladno i uglavnom vedro, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana biće prohladno i u većem delu Srbije suvo uz smenu sunčanih i oblačnih intervala, dok se na severu Srbije sredinom dana očekuje prolazno oblačenje ponegde sa slabom kišom. Duvaće umeren do pojačan zapadni i jugozapadni vetar, krajem dana u slabljenju i skretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura od -1 do 4, maksimalno dnevno od 10 do 14 stepeni. Hladno jutro osvanuće u četvrtak u Prištini, ali će u toku dana biti malo do umereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. U najtoplijem delu dana biće izmereno do 13 stepeni. I za Kosovsku Mitrovicu u ovom gradu najviša dnevna temperatura do 13 stepeni. I u Gnjelanu će biti oblačno vreme, u jutarnjim satima oko 4 stepena, maksimalna dnevna temperatura do 13. I u Prizrenu će biti slične vremenske prilike, u ovom gradu jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 13 stepeni. Beograd 12, Novi Sad 13, Niš 13, Podgorica 19, Banja Luka 19, Sarajevo 14, Skoplje 16. Nakon informacija o vremenu, još jednom najvažnije vesti. Predstavnici 191 albanske porodice iz Ugljara i Preoca potpisali su peticiju za pripajanje opštini Kosovo Polje. Sve češće najave o članstvu Kosova u Interpolu i formiranju vojske izazivaju zabrinutost i negodovanje kod Srba. Za razliku od svojih komšija, Albanci uglavnom podržavaju obje inicijative kosovskih vlasti. Najveći problem Srbije na njenom evropskom putu je pitanje Kosova i Metohije, a ne vladavina prava, tvrdi predsjednik Aleksandar Vučić. Alternativa korekciji granica je život u miru sa Srbijom, poručuje kosovski premijer Ramuš Haradinaj. Jutro hladno, tokom dana smena sunčanih i oblačnih intervala. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.